Otkrivenje Jovanovo, 17. glava. Propast bludnice. I dođe jedan od sedam anđela, koji su imali sedam zdela, progovori sa mnom i reče: dođi da ti pokažem sud nad velikom bludnicom, koja sedi na mnogim vodama, s kojom su carevi zemaljski bludničili, a stanovnici zemlje napiše se njenog bludničkog vina. I odvede me u duhu u pustinju. I videh ženu gde sedi na crvenoj zveri, koja beše puna bogohulnih imena, imaše sedam glava i deset rogova. A žena beše obučena u porfiru i skerlet i pozlaćena zlatom i dragim kamenom i biserima, držeći u svojoj ruci zlatnu čašu punu gnusoba i nečistote svoga bluda. Na čelu joj pak beše napisano ime tajna, veliki Vavilon, majka bludnica i gnusoba zemaljskih. I videh ženu kako se opija krvlju svetih i krvlju Isusovih svedoka. I začudih se veoma kad je videh. I anđeo mi reče: što si se začudio? Ja ću ti kazati tajnu ove žene i tajnu zveri što je nosi i ima sedam glava i deset rogova. Zver koju si video beše i nema je, i izići će opet iz bezdana, pa će otići u propast. A stanovnici zemlje, čija imena nisu zapisana u knjizi života od postanka sveta, čudit će se kad vide zver da beše i da je nema i da će opet biti tu. Ovde treba imati um koji ima mudrost. Sedam glava, to su sedam brda na kojima žena sedi. To su i sedam careva, pet njih je palo, jedan je tu, drugi još nije došao, a kad dođe, treba samo malo da ostane. Zver pak, koja beše i koje nema, i sama je osmi, i jedan od sedmorice, te ide u propast. I deset rogova, koji si vidio, to su deset careva, koji još ne primiše carstva, ali će vlast, kao carevi, primiti sa zveri za jedan sat. Ovi su jednomišljenici, pa daju svoju silu i vlast zveri. Ovi će ratovati protiv jagnjeta i jagnje će ih pobediti, jer je ono gospodar nad gospodarima i car nad carevima, a s njim su pozvani i izabrani i verni. I reče mi: vode koje si video na kojima bludnica sedi, to su narodi i ljudi i narodnosti i jezici. I deset rogova koje si video i zver, ti će mrziti bludnicu i učinit će da ona bude pusta i gola, i poješće joj meso i spalit će je vatrom. Jer Bog dade u njihova srca da izvrše njegovu misao, da se pokažu kao jednomišljenici i da dadu svoje carstvo zveri dok se ne ispune reči Božje. I žena koju si video, to je veliki grad koji ima vladavinu nad carevima zemaljskim.